ušla sa mnogo, mnogo većom energijom i došla odmah na startu utakmice dvojstva, baš kao što je malo čas isto u drugom minutu Šibenik poveo protiv Sutjeske, ali da vidimo imali Sarajevo odgovor, evo prilike za Sarajevo i kakav gol! Fenomenalan udarac Hamze Ljukovca, 1-1. Četvrti minut, Ljukovac, prelep gol i 1-1, kao da krećemo iz početka, ali fantastičan start utakmice između Vojvodine i Sarajeva. Rekoh, treba očekivati dobar fudbal ovde i u pitanju su dve kvalitetne ekipe, ali kakav šut Ljukovca za izjednačenje. Još je Borak ulepšao ovaj gol paradom. Nije bilo šanse ovo da odbrani, fantastičan šut.